Odbornici su danas usvojili odluku o završnom budžetu opštine Raška, elaborat o mreži javnih osnovnih škola na teritoriji opštine Raška, odluku o predlogu odluke o izmenama i dopunama plana detaljne regulacije suvorudište na Kopaoniku, tri odluke o pribavljanju građevinskog zemljišta u javnu svojinu uz naknadu neposrednom pogodbom i odluku o otuđenju građevinskog zemljišta neposrednom pogodbom. Usvojene su i određene izmene iz odluke o manifestaciji kulture Raške duhovne svečanosti, a čiji je cilj usklađivanje do sada važeće odluke sa pozitivnim opštinskim normativima. Po završnom računu budžeta opštine Raška za 2022. godinu ukupni prihodi i primanja sa prenetim neutrošenim sredstvima iznose 1.675.776.000 dinara. Izvršenom korekcijom novčanih priliva neplaćena sredstva koja se ne evidentiraju iznose 871.000 dinara. Ukupni rashodi i izdaci su 1.565.906.000 dinara, tako da je razlika 107.719.000 dinara, a što je deficit budžeta opštine Raška koji će u stvarnosti biti pokriven iz neutrošenih budućih sredstava iz 2022. godine. Odbornici su usvojili i elaborat o mreži javnih osnovnih škola na teritoriji opštine Raška. Prema elaboratu, osnovna škola Raška sa izdvojenim odeljenjima zadržat će postojeći status. U sličnoj situaciji su i osnovne škole Josip Pančić i Sutjeska. Na temu statusa osnovne škole Josip Pančić postavilo se niz pitanja u vezi sa rekonstrukcijom zgrade osnovne škole u Gracu koja je zapuštena i iz koje već nekoliko godina deca idu u osnovnu školu u Brvenici. U osnovnoj školi Jošanička banja u Jošaničkoj banji bit će 7 prvak i izdvojena odeljenja u Kovačima i Rakovcu neće imati prvake. Odluka o pribavljanju gradskog građevinskog zemljišta uz naknadu neposrednom pogodbom odnosi se na dve parcele, obe u katastarskoj opštini u Supnju. Odbornici su dve pribavili, a jednu otuđili također neposrednom pogodbom u katastarskoj opštini na Kopaoniku. U vezi sa ovim odlukama bilo je mnogo odborničkih pitanja koja su se pre svega odnosila na cenu pribavljanja i otuđenja. Raške duhovne svečanosti bit će održane i ove godine. Predstavnik organizacionog odbora bit će predsjednik opštine Nemanja Popović, zamjenik Mirjana Vujanac, a članovi Danijela Matović, igumanija Nina i direktor Centra za kulturu Gradac Nikša Barlov, koji će ujedno biti i programski direktor. Za razliku od prethodnih, današnja sednica obilovala je velikim brojem odborničkih pitanja.